Ustanite, molim. Međunarodni krivični sud za bivšu Jugoslaviju zasjeda. Izvolite sjesti. Molim gospođu sekretara da najavi predmet. Sekretar, predmet IT 9832A, tužilac protiv Mitra Vasiljevića. Predsjedavajući sudija, hvala. Gospodine Vasiljević, da li me čujete? Nemam prijevod. Da li me čujete, gospodine Vasiljević? Da li sad čujete? Da. Yes, Your Honor. Hvala. Izvolite sjesti. Sada ću zamoliti strane da se predstave. Molim prvo tužilaštvo. Tužilaštvo, dobar dan, časni sude, ja sam Helen Brady, ja se pojavljam u ime tužilaštva, sa mnom su danas gospođica Michelle Davis i gospodin Stephen Wirth i također naš referent za predmet Lord Galicia. Predsjedavajući sudija, hvala lijepo. Odbrana, molim. Vladimir Domazet, glavni zastupnik žalioca. Gospodin Knups je odsutan danas. Predsjedavajući sudija, hvala lijepo. Žalbeno vijeće donosi danas svoju presudu po žalbi u predmetu tužilac protiv gospodina Mitra Vasiljevića. Gospodin Vasiljević je uložio žalbu na presudu koju je pretresno vijeće 2 ovog međunarodnog suda donijelo 29. novembra 2002. godine. Ovaj predmet odnosi se na događaje koji su se odigrali juna 1992. u području Višegrada. Nakon što se Jugoslovenska narodna armija povukla iz ovog područja, razne srpske paravojne jedinice preuzele su kontrolu. Jednu takvu grupu, koja je slovila kao osobito nasilna, vodio je izvjesni Milan Lukić. Pretresno vijeće utvrdilo je da je negdje u maju 1992. Mitar Vasiljević bio prisutan kad su Milan Lukić i njegovi ljudi pretresli selo Mušići. Također je utvrđeno da je 7. juna 1992. bio prisutan u hotelu Vilina Vlas, Lukićevom štabu, kad su Lukić i dvojica neidentifikovanih ljudi uveli 7 silom privedenih muškaraca muslimana. Kad je žalilac napustio hotel zajedno s Lukićem i dvojicom neidentifikovanih ljudi, bio je naoružan automatskim oružjem. 7 muškaraca muslimana silom su prebačeni na istočnu obalu rijeke Drine, gdje su strijeljani. Njih 5 su ubijeni u pucnjavi, a 2 su preživjela tako što su pali u rijeku i pretvarali se da su mrtvi. Pretresno vijeće osudilo je gospodina Vasiljevića na osnovu 2 od 10 tačaka optužnice kojim ga je teretilo tužilaštvo. Prvo, po tački 3 optužnice za progon kao zločin protiv čovječnosti, odnosno ubijstvo 5 muškaraca muslimana, te nehumana djela nad ostalom 2 muslimana. Ova osuda
izrečena je na osnovu člana 5 statuta Međunarodnog suda. Drugo, pretresno vijeće osudilo je gospodina Vasiljevića po tački 5 za ubistvo kao kršenje zakona i običaja ratovanja, odnosno za ubistvo 5 muškaraca muslimana, a u vezi s incidentom na obali Drine. Ova osuda izrečena je na osnovu člana 3 statuta. Pretresno vijeće oslobodilo je gospodina Mitra Vasiljevića preostalih optužbi. Gospodin Vasiljević osuđen je na jedinstvenu kaznu zatvora u trajanju od 20 godina. Dana 30. decembra 2002. godine gospodin Vasiljević uložio je žalbu i na osudu i na kaznu, navevši 8 osnova za žalbu. Tužilaštvo nije uložilo žalbu. Žalbeni postupak u skladu sa praksom ovog Međunarodnog suda, ja neću čitati tekst presude osim dispozitiva. Umjesto toga ja ću rezimirati glavna pitanja koja se pojavljuju u žalbenom postupku i iznijeti razloge i također odluku žalbenog vijeća. Naglašavam da je ovo samo sažetak i ni u kom obliku ne predstavlja samu presudu. Jedino autoritativno težinu u odluci žalbenog vijeća ima sama pisana presuda, koja se stavlja na raspolaganje stranama i javnosti u pismenom obliku po zaključenju ovog postupka. Žalbeni postupak predviđen članom 25 statuta ima korektivnu funkciju i ne pokreće de novo preispitivanje predmeta u žalbi. Preispitivanje se ograničava na greške u primjeni prava koje odluku čine nevažećom i greške u utvrđivanju činjenica koje bi mogle imati za posljedicu neostvarenje pravde. Žalbeno vijeće može potvrditi, ukinuti ili preinačiti odluke pretresnog vijeća. Žalbeno vijeće može ispraviti greške u primjeni prava koje čine nevažećom presudu pretresnog vijeća iz razloga koje je naveo žalilac ili iz drugih razloga. Kada je riječ o greškama u utvrđivanju činjenica, žalbeno vijeće odbacuje nalaze pretresnog vijeća samo ako dokaze na koje se oslonilo pretresno vijeće ne bi prihvatio ni jedan razuman sud, a greška koja je iz njih proizašla dovela je do neostvarenja pravde, odnosno do izuzetno nepravičnog ishoda sudskog postupka, kao u slučaju kad se optuženi osudi uprkos nedostatku dokaza o nekom suštinskom elementu zločina. Kad žalilac samo osporava činjenične nalaze pretresnog vijeća i predlaže alternativnu procjenu dokaza, a da pritom nije pokazao zašto je procjena pretresnog vijeća bila nerazumna, žalilac time nije ispunio teret dokazivanja koji je na njemu. Kad je riječ o žalbi na kaznu, odluka se preinačuje samo ako je pretresno vijeće načinilo zamjetnu grešku u ostvarivanju svojih diskrecionih prava. Od žalioca se također traži da uputi žalbeno vijeće na upravo one dijelove zapisnika, transkripta, presude i dokaza koji potkrepljuju njegove argumente. Žalbeno vijeće neće detaljno razmatrati navode strane ako su oni nejasni, protivrječni ili neodređeni. U takvim okolnostima žalbeno vijeće može argumente odbaciti bez obrazloženja. Žalioca se podsjetilo na ove uslove tokom žalbenog pretresa. Prije razmatranja argumenata žalioca o glavnoj stvari, žalbeno vijeće procjenjuje da li su podnesci žalioca ispunili te zahtjeve. Postoje 3 kategorije formalnih i proceduralnih nedostataka u podnescima žalioca koji se odnose na navodne greške u utvrđivanju činjeničnog stanja. Prva kategorija tiče se onih argumenata gdje žalilac nije identifikovao konkretnu grešku pretresnog vijeća i samo je ponudio alternativno tumačenje dokaza. U drugu kategoriju spadaju argumenti kod kojih je žalilac propustio da ustvrdi da nalaze pretresnog vijeća ne bi donio ni jedan razuman prosuditelj činjenica. Treća kategorija odnosi se na argumente u vezi s kojima je žalilac propustio da kaže kako je navodna greška dovela do neostvarenja pravde.
Žalbeno vijeće odbacuje te argumente bez razmatranja njihovog merituma. Ja neću navoditi sve argumente koji spadaju u gore navedene kategorije, jer se oni mogu lako naći u pismenoj verziji presude koja je danas podijeljena. Nadalje, žalbeno vijeće odbacuje bez razmatranja merituma nekoliko žaliočevih argumenata o kazni u kojima nije naveo nijednu grešku ili je te argumente pokrenuo po prvi put tek u replici na podnesak respondenta. Sada ću se osvrnuti na argumente žalioca za koje je utvrđeno da ispunjavaju formalne zahtjeve. Žalbeno vijeće je restrukturiralo ove argumente u 4 grupe. Prva grupa se sastoji od navodnih grešaka u utvrđivanju činjeničnog stanja koje se odnose na opšte uslove članova 3 i 5 statuta. Druga, od navodnih grešaka u utvrđivanju činjeničnog stanja u vezi s incidentom na rijeci Drini i žaliočevim odnosom s Lukićevom paravojnom grupom. Treća grupa odnosi se na žaliočevo učešće u udruženom zločinačkom poduhvatu i njegovu krivičnu odgovornost u vezi s tim, a četvrta na izricanje kazne. Ova pitanja čine dijelove 3 do 6 presude po žalbi. U dijelu 3 presude, žalbeno vijeće razmatra meritume 2 žaliočeva argumenta koja se odnose na opšte zahtjeve članova 3 i 5 statuta koji se navode u žaliočevom 3. osnovu za žalbu. Vijeće zaključuje da žalilac nije pokazao da nijedan razuman prosuditelj činjenica ne bi ustanovio da su njegova djela u tijesnoj vezi s oružanim sukobom. Žalbeno vijeće također odbacuje navode žalioca da je pretresno vijeće pogriješilo kad je utvrdilo da su njegova djela bila dio raširenog i sistematskog napada za koji on znao i zaključuje umjesto toga da bi bilo koje razumno pretresno vijeće utvrdilo da je žalilac znao za napad na muslimansko civilno stanovništvo Višegrada koji je bio u toku. U dijelu 4 presude žalbeno vijeće razmatra 7 navodnih grešaka u utvrđivanju činjeničnog stanja o incidentu na rijeci Drini i žaliočevom odnosu s Lukićevom paravojnom grupom, što je uglavnom navedeno u žaliočevom 1. i 2. osnovu za žalbu. Žalbeno vijeće odbacuje 4 od navedenih grešaka u utvrđivanju činjeničnog stanja. Žalbeno vijeće prvo odbacuje tvrdnju žalioca da je pretresno vijeće pogriješilo utvrdivši da je on bio naoružan 7. juna 1992. Žaliočevi argumenti ne pokazuju da nijedno razumno pretresno vijeće ne bi konstatovalo na osnovu svjedočenja 2 svjedoka da je žalilac bio naoružan u hotelu Vilina Vlas i da je na rijeci Drini uperio svoju pušku u 7 muslimana i spriječio ih da bježe. Žalbeno vijeće također odbacuje tvrdnju da je pretresno vijeće pogriješilo ne prihvativši žaliočevu tvrdnju da je on pokušao da odvrati Milana Lukića od počinjenja ubistava. Žalilac je propustio da pokaže kako je činjenica da nijedna od prisutnih osoba tokom incidenta nije mogla uticati na Milana Lukića, relevantna u procjeni toga da li je on pokušao ili nije da odvrati Lukića. Žalilac nije uspio da pokaže da nijedan razuman sud ne bi došao do zaključka pretresnog vijeća. Treće, žalbeno vijeće odbacuje tvrdnju žalioca da je pretresno vijeće pogriješilo ne prihvativši njegov argument da je on ostao na određenoj udaljenosti od mjesta zločina. Čak i ako svjedočenje jednog svjedoka potvrđuje žaliočevu verziju da je on bio nekoliko metara udaljen od Milana Lukića i dvojice drugih naoružanih ljudi za vrijeme pucnjeve, žalilac nije utvrdio da je pretresno vijeće pogriješilo, konstatovavši da je on sa oružjem u ruci stajao iza 7 muslimana
neposredno pred pucnjavu zajedno sa ostalom trojicom. Žalbeno vijeće ne može naći nikakvu grešku u načinu na koji je pretresno vijeće tretiralo svjedočenje dotičnog svjedoka ili procjenjivalo dokaze prezentirane tokom suđenja. U svakom slučaju, žalilac nije utvrdio da je navodna greška dovela do neostvarenja pravde. Četvrto, žalbeno vijeće odbacuje tvrdnju žalioca da su pogrešni nalazi pretresnog vijeća zasnovani na svjedočenju dva svjedoka o njegovoj ulozi za vrijeme pretresa u Mušićima. Protivrečnosti koje navodi žalilac ne postoje ili su sporednog ili nebitnog karaktera, a žalilac nije uspio da pokaže da nijedan razuman prosuditelj činjenica ne bi ustanovio na osnovu ovih dokaza da je žalilac stražario na ulazu u kuću svjedokovog oca i time učestvovao u pretresu kuće. Sada ću se osvrnuti na 3 preostale navedene greške u utvrđivanju činjeničnog stanja koje je pretresno vijeće počinilo i u čemu se žalbeno vijeće slaže sa žaliocem. Prva greška odnosi se na nalaz pretresnog vijeća da je žalilac bio informant grupe Milana Lukića. Žalbeno vijeće primjećuje da je jedini dokaz kojeg navodi pretresno vijeće u prilog ovom zaključku svjedočenje svjedoka VG14, da je, dok je on bio u rukama žalioca i Milana Lukića, u crvenom Volkswagenu Passatu, žalilac pokazao na obližnju kuću i rekao Milanu Lukiću da ona pripada jednoj muslimanskoj porodici. Pretresno vijeće je izričito odbacilo kao nedovoljno pouzdano i vjerodostojno svjedočenje druga dva svjedoka na koje se oslanjalo tužilaštvo da pokaže da je žalilac radio kao informant pomenute grupe. Šta više, nalazi pretresnog vijeća u vezi s pretresom u Mušićima ne potkrepljuju zaključak da je žalilac pokazao predmetnu kuću Milanu Lukiću i njegovim ljudima. Prema tome, nijedan razuman sud ne bi ustanovio samo na osnovu svjedočenja svjedoka VG14 da je žalilac bio informant Lukićeve grupe i da je znao da će se te informacije koristiti za progon muslimana. Žalilac tvrdi da je pogrešni nalaz pretresnog vijeća o tome da je on bio informant Lukićeve grupe korišten kao osnova za zaključak pretresnog vijeća da je on imao diskriminacijsku namjeru. Međutim, pretresno vijeće je ustanovilo da je žalilac bio povezan s grupom Milana Lukića i da su djela žalioca bila u tijesnoj vezi sa oružanim sukobom i predstavljala dio raširenog i sistematskog napada na nesrpsko stanovništvo Višegrada. Pretresno vijeće nije izvelo zaključak o diskriminacijskoj namjeri žalioca iz činjenice da je on bio informant grupe. Prema tome, žalilac nije uspio da utvrdi da je pogrešni nalaz pretresnog vijeća o tome da je on bio informant doveo do neostvarenja pravde. Druga greška odnosi se na nalaze pretresnog vijeća da je u vrijeme kada je žalilac bio u hotelu Vilina Vlas znao da će 7 muškaraca muslimana biti ubijeno i da je Milan Lukić počinio teška krivična djela, uključujući ubistva, na području Višegrada, nedugo prije incidenta na rijeci Drini. Pretresno vijeće se oslonilo na iskaz koji je dao sam žalilac, a prema kojem je za vrijeme vožnje od Višegrada do hotela Vilina Vlas, popodne 7. juna 1992. Vozač koji je vozio automobil, Stanko Pecikoza, ispričao žaliocu da je Milan Lukić u nekoliko prilika izvodio radnike muslimanske nacionalnosti iz fabrike Varda da bi ih zlostavljao i ubijao. Pretresno vijeće je stoga odbacilo tvrdnju žalioca da je tek
Kad je Milan Lukić zaustavio automobil blizu Sasa i naredio sedmorici muškaraca da krenu prema obali Drine, shvatio da ovi ljudi neće biti razmijenjeni. Pregledavši relevantne odlomke iskaza žalioca, žalbeno vijeće zaključuje da je njegovo svjedočenje u vezi s onim što mu je rekao Stanko Pecikoza 7. juna 1992. na putu do hotela Vilina Vlas nejasno i protivrječno. Mada je tačno da to svjedočenje potkrepljuje nalaze pretresnog vijeća u vezi sa zlostavljanjem, ono je nejasno u vezi s ubistvima. Na osnovu iskaza ostaje nejasno da li je Stanko Pecikoza rekao žaliocu da je pronađeno tijelo mladića po imenu Velagić u automobilu na putu za hotel ili je Pecikoza samo izrazio sumnju da je Milan Lukić ubio Velagića. Šta više, mora se primijetiti da je izvjesnog Velagića prema paragrafu 15 optužnice ubio 10. juna Milan Lukić u fabrici Varda. Ova činjenica čini iskaz žalioca još nejasnijim u vezi s tim na koja ubistva je mislio. Postoji također protivrječnost između presude pretresnog vijeća i optužnice u vezi s datumom incidenta u fabrici Varda. Shodno tome, dotični dokazi ne potkrepljuju nalaz pretresnog vijeća da je Stanko Pecikoza rekao žaliocu za bilo kakva ubistva radnika iz fabrike Varda, do kojih je eventualno došlo prije 7. juna 1992. Čak i ako je Pecikoza rekao žaliocu da je Velagića ubio Milan Lukić, to bi bilo nedovoljno da se zaključi da je žalilac znao u vrijeme kad je napustio hotel da će sedmorica muslimana biti ubijeni, a ne razmijenjeni. Iz tog razloga i u svjetlu dodatnih faktora koji su objašnjeni u presudi po žalbi, žalbeno vijeće smatra da nijedan razuman prosuditelj činjenica ne bi došao do ovakvog nalaza samo na osnovu tih dokaza. Sada ću se osvrnuti na treću grešku u utvrđivanju činjeničnog stanja, koja se odnosi na nalaz da je žalilac uperio pušku u sedmoricu muškaraca, muslimana, dok su bili u hotelu Vilina Vlas. Kao što je već objašnjeno, žalbeno vijeće je zaključilo da je razumna konstatacija pretresnog vijeća da je žalilac bio naoružan u hotelu Vilina Vlas. Međutim, zaključak pretresnog vijeća da je žalilac držao u hotelu na nišanu sedmoricu muslimana ne potkrepljuje ni nalaz samog pretresnog vijeća, da je, naime, sedmoricu muslimana čuvao jedan od neidentifikovanih naoružanih ljudi, koji je uperio svoju automatsku pušku u njih, sprječavajući ih tako da napuste hol hotela. Tužilaštvo je ovo prihvatilo. U zaključku, nijedan razumni prosuditelj činjenica ne bi utvrdio da je žalilac uperio pušku u sedmoricu muslimana u hotelu Vilina Vlas. O pitanju da li su dvije gore navedene greške dovele do neostvarenja pravde raspravljat će se kasnije, u kontekstu navodne greške u vezi sa žaliočevom namjerom da ubije sedmoricu muslimana. Dio 5 presude bavi se učešćem žalioca u udruženom zločinačkom poduhvatu i njegovom individualnom krivičnom odgovornošću s tim u vezi. Žaliočev 4., 5., 6. i 7. osnov za žalbu odnose se na ubistvo, nečovječno postupanje, progon i udruženi zločinački poduhvat. Svi se oni bave, kao centralnom temom, pitanjem da li je žalilac imao namjeru da ubije sedmoricu muškaraca, muslimana, za vrijeme incidenta na Drini.
Žalbeno vijeće nalazi da je samo prva kategorija udruženog zločinačkog poduhvata opisana u presudi po žalbi u predmetu Tadić, to jest osnovni oblik udruženog zločinačkog poduhvata, relevantna za ovaj predmet. Žalbeno vijeće odbacuje 3 žaliočeva podosnova za žalbu, kojima se tvrdi da je pretresno vijeće počinilo grešku u primjeni prava u odnosu na koncept udruženog zločinačkog poduhvata time što je propustilo da izričito ukaže na tačne kriterije koje je primijenilo kako bi procijenilo postojanje ovog poduhvata, te što je utvrdilo da postojanje dogovora ili saglasnosti koji dosežu stepen sporazuma između 2 ili više osoba ne mora biti izričito, već se o njemu može indirektno zaključiti, te što je konstatovalo da su svi učesnici u udruženom zločinačkom poduhvatu jednako krivi za krivično djelo, bez obzira na to kakvu je ulogu koji od njih u njegovom počinjenju imao. Žalbeno vijeće također odbacuje navod žalioca da je pretresno vijeće pogriješilo utvrdivši da je kriv za progone isključivo na osnovu jednog incidenta. Sada ću se osvrnuti na argumente žalioca da je pretresno vijeće pogriješilo kada je konstatovalo da je on dijelio zajedničku namjeru da se ubiju 7 muškaraca muslimana. Pretresno vijeće je izvelo zaključak o žaliočevoj namjeri iz njegovih djela kojima je spriječio bijeg 7 muslimana tako što je u njih uperio pušku dok su bili pritvoreni u hotelu Vili na Vlas, sproveo ih do obale Drine i držao na nišanu da bi spriječio njihov bijeg. Stajao s puškom u ruci iza njih, zajedno s ostalom 3 izvršilaca, neposredno prije no što je počela pucnjava. Da bi se utvrdila individualna krivična odgovornost u svojstvu saizvršioca, mora se utvrditi da je optuženi dobrovoljno učestvovao u jednom aspektu zajedničke namjere, čak i ako nije fizički počinio krivično djelo, i da je optuženi, čak i ako nije lično izvršio krivično djelo, ipak htio njegovu posljedicu. Žalbeno vijeće se slaže s testom kojeg je primijenilo pretresno vijeće, prema kojem ako tužilac stanje svijesti dokazuje zaključivanje, taj zaključak mora da bude jedini razumni zaključak izvediv na temelju dokaza. Ovdje se postavlja pitanje da li bi jedan razumni sud ustanovio da je jedini razumni zaključak izvediv na temelju dokaza taj da je žalilac svojim djelima imao namjeru da ubije 7 muslimana. Kao što je već rečeno, žalbeno vijeće je zaključilo da je pretresno vijeće pogriješilo, konstatovavši da je žalilac uperio svoju pušku u 7 muškaraca dok su bili u hotelu Vili na Vlas. Šta više, žalbeno vijeće je zaključilo da je pretresno vijeće pogriješilo, utvrdivši da je žalilac u to vrijeme znao da će 7 muslimana biti ubijeni, a ne razmijenjeni. Pošto žalilac u to vrijeme nije imao saznanja o tome da će 7 muškaraca muslimana biti ubijeni, činjenica da je spriječio muslimane da pobjegnu iz hotela nije odlučujuća za procjenu o tome da li je on dijelio zajedničku namjeru da se oni ubiju. Pretresno vijeće se također oslonilo na radnje žalioca od trenutka kad je Lukićeva grupa zaustavila automobile kod Sasa da bi došlo do zaključka da je on namjeravao ubistvo 7 muslimana. Kad su Milan Lukić, 2 neidentifikovanih muškaraca i žalilac, sproveli 7 muslimana do obale Drine, on je uperio pušku u njih kako bi spriječio njihov bijeg. Žalilac je zatim stajao s puškom u ruci iza muškaraca, muslimana, neposredno pred početak pucnjave.
Pretresno vijeće nije, međutim, utvrdilo da je žalilac djelovao sa istim nivom autoriteta ili s istim stepenom kontrole nad ubistvima kao ostala trojica počinilaca. Naprotiv, pretresno vijeće je izjavilo da se nije uvjerilo da je tužilaštvo dokazalo izvan svake razumne sumnje da je optuženi pucao u isto vrijeme kad je ostala trojica ili da je lično ubio jednu ili više žrtava. Kraj citata. Pretresno vijeće nije čak ni eksplicitno utvrdilo da je žalilac uperio svoju pušku na sedmoricu muslimana, dok su oni bili postrojeni licem prema rijeci Drini. Pored tih nalaza, žalbeno vijeće uzima u obzir sljedeće: ukupni kontekst incidenta na Drini, prethodnu vezu žalioca s grupom Milana Lukića u Mušićima i u hotelu Vilina Vlas, kao i njegova djela na obje radnje. Činjenicu da žalilac, sve dok se automobil nije zaustavio kod Sasa, nije znao da će sedmorica muškaraca muslimana biti ubijeni. Da se ponašanje srpskih vojnika drastično promijenilo od trenutka kad im je Milan Lukić naredio da napuste automobil. Da je tokom cijelog incidenta na Drini utjecaj dvojice preživjelih bio da niko oko Lukića ne može utjecati na njega ili na njegove odluke. I najzad, da je žalilac dobrovoljno išao u pratnji Lukića i njegove grupe sa sedmoricom muslimana na Drinu. Kada je vijeće suočeno sa zadatkom da odredi da li se iz radnje optuženog može zaključiti da je učestvovao u zajedničkoj namjeri da se počini krivično djelo, posebna se pažnja mora posvetiti tome da li su radnje bile dvosmislene, pa prema tome omogućuju nekoliko razumnih zaključaka. Žalbeno vijeće zaključuje da nijedan razumni sud ne bi utvrdio da je jedini razumni zaključak izvediv iz raspoloživih dokaza, kao što je gore navedeno, taj da je žalilac imao namjeru da ubije sedmoricu muslimana. Pretresno vijeće je konstatovalo da je žalilac pomogao Milanu Lukiću i njegovim ljudima tako što je spriječio bijeg sedmorice muslimana. Međutim, no nije utvrdilo da je žalilac lično pucao u te muškarce, niti da je imao kontrolu nad pucnjavom. U poređenju sa učešćem Milana Lukića i potencijalno jednog ili obojice drugih, učešće žalioca u ukupnom toku ubistava nije doseglo isti nivo. Gore pomenute radnje žalioca bile su nejasne u odnosu na to da li je žalilac imao namjeru ili ne da sedmorica muslimana budu ubijeni. Ovaj zaključak, između ostalog, dalje potkrepljuje relativno kratak vremenski period između promjene stava Milana Lukića i pucnjave i snažna ličnost koju je imao Milan Lukić u odnosu na ličnost žalioca. Pretresno vijeće je pogriješilo konstatovavši da je jedini razumni zaključak izvediv iz dokaza taj da je žalilac dijelio zajedničku namjeru da se ubiju sedmorica muslimana. Ova greška dovela je do neostvarenja pravde, jer bez dokaza o žaliočevoj namjeri da se počini ubojstvo, on se ne može smatrati odgovornim kao saizvršilac. Žalbeno vijeće sada će razmotriti da li je žalilac odgovoran kao onaj koji je pomagao i podržavao. Žalilac tvrdi u okviru četvrtog osnova za žalbu da se njegova djela ne mogu svrstati u pomaganje i podržavanje, jer on nije omogućio izvršenje krivičnog djela. Žalbeno vijeće je već zaključilo da je žalilac znao da će sedmorica muslimana biti ubijeni, da je išao naoružan s Lukićevom grupom od mjesta gdje su parkirali automobile do rijeke Drine, da je uperio svoju pušku u sedmoricu muslimana, da je stajao iza njih s puškom u ruci, zajedno s ostalom trojicom izvršilaca neposredno pred početak pucnjave. Jedini razumni zaključak, izvediv na temelju
ukupnih dokaza je taj da je žalilac znao da će njegova djela pomoći izvršenju ubistava. Sprječavanjem ovih ljudi da bježe na putu do obale rijeke i za vrijeme pucnjave, radnje žalioca su bile konkretno usmjerene na to da pomognu počiniocima ubistava i nečovječnih djela, a njegova podrška je imala suštinski efekat na počinioce tih krivičnih djela. Stoga žalbeno vijeće konstatuje da je žalilac kriv za pomaganje i podržavanje ubistava po članu 3 statuta, tačka 5 optužnice. Nadalje, žalbeno vijeće konstatuje da je žalilac kriv zbog pružanja pomoći i podrške u odnosu na ubistvo kao zločin protiv čovječnosti po članu 5a. Tačka 4 optužnice i nečovječna djela kao zločin protiv čovječnosti po članu 5i. Tačka 6 optužnice. Žalilac se, međutim, ne osuđuje za ubistvo kao zločin protiv čovječnosti po članu 5a, tačka 4 optužnice, i nečovječna djela kao zločin protiv čovječnosti po članu 5i, tačka 6 optužnice, u skladu sa sudskom praksom Međunarodnog suda o kumulaciji osuda. Sada ću se osvrnuti na tvrdnju žalioca da je pretresno vijeće pogriješilo kada je konstatovalo da je on imao potrebnu diskriminacijsku namjeru, budući da on nije učestvovao u izdvajanju 7 muškaraca, muslimana, niti je znao zašto su oni uhapšeni ili što Milan Lukić želi da uradi s njima. Suprotno onome što tvrdi žalilac, pretresno vijeće je jasno reklo da, bez obzira na to da li je žalilac bio informant ili nije i da li je dijelio zajedničku namjeru grupe da progoni muslimansko stanovništvo, tužilac je također morao da utvrdi da je optuženi učestvovao u izvršenju dijela progona s diskriminacijskom namjerom. Shodno tome, pretresno vijeće je procijenilo da li su radnje žalioca za vrijeme incidenta na rijeci Drini pokazale da on posjeduje mens reu potrebnu za krivično djelo progona. Žalbeno vijeće je nedavno potvrdilo pristup pretresnog vijeća u presudi po žalbi u predmetu Krnojelac. Šta više, i ponovo suprotno tvrdnjama žalioca, pretresno vijeće nije izvuklo zaključak o postojanju diskriminacijske namjere žalioca iz činjenice da on izdvojio 7 muslimana. Pretresno vijeće je utvrdilo da su, citiram, radnje optuženog činjenično imale karakter diskriminacije po tome što su ti muškarci pobijeni samo zato što su bili muslimani. Kraj citata. Žaliočevo učešće u udruženom zločinačkom poduhvatu u hotelu Vilina Vlas za vrijeme prebacivanja žrtava na obalu Drine i za vrijeme događaja koji su se ondje odigrali predstavlja konkretna djela iz kojih je pretresno vijeće moglo izvući zaključak da su njegove radnje imale diskriminacijske posljedice i da je on posjedovao nužnu diskriminacijsku namjeru. Stoga se odbacuju argumenti žalioca u vezi s pristupom pretresnog vijeća u procjeni toga da li je on posjedovao ili nije diskriminacijsku namjeru. Žalbeno vijeće također treba da procijeni da li je pretresno vijeće pogriješilo kada je konstatovalo da je žalilac individualno odgovoran kao saizvršilac za krivično djelo progona na osnovu učešća u krivičnim djelima ubistva i nehumanih djela počinjenim u osnovi. Žalbeno vijeće je već zaključilo da je pretresno vijeće pogriješilo kada je konstatovalo da je žalilac imao namjeru da ubije. Namjera da se pobije 7 muškaraca, muslimana, uključujući i 2 preživjelih, čini osnov za zaključak pretresnog vijeća da je žalilac saizvršilac udruženog zločinačkog poduhvata.
U odsustvu postojanja te namjere, nijedan razumni presuditelj činjenica ne bi utvrdio da je žalilac odgovoran za izvršenje krivičnog djela progona putem ubistava i nehumanih djela kao saizvršilac udruženog zločinačkog poduhvata. Ta greška dovela je do neostvarenja pravde. Žalbeno vijeće sada razmatra da li žalilac podliježe individualnoj krivičnoj odgovornosti po članu 7.1 statuta zbog pomaganja i podržavanja progona muškaraca muslimanske nacionalnosti svojim učešćem u ubistvima na obali Drine. Djela koja su počinili Milan Lukić i ostala dvojica bez sumnje predstavljaju krivično djelo progona. Oni su naime ubili 5 muslimana i počinili nehumana djela u odnosu na dvojicu preživjelih s promišljenom namjerom diskriminacije na vjerskoj ili političkoj osnovi. Nadalje, žalbeno vijeće se slaže s pretresnim vijećem u tome da je žalilac učestvovao u incidentu na rijeci Drini s punim saznanjem da je namjera grupe Milana Lukića da progone lokalno muslimansko stanovništvo Višegrada putem izvršenja zločina u osnovi ovog krivičnog djela. Jedini razlog zbog kojeg su 7 muslimana uhapšeni i ubijeni bila je njihova pripadnost muslimanskom stanovništvu Višegrada. Žalilac je bio svjestan tih činjenica i dobrovoljno je učestvovao u masakru na rijeci Drini tako što je uperio svoju pušku u žrtve i time ih onemogućio da bježe. Njegova podrška imala je suštinski efekt na izvršenje zločina na obali Drine. On je u to vrijeme bio u potpunosti svjestan toga da njegovo učešće pomaže izvršenju krivičnog djela progona od strane glavnih počinilaca. Žalilac je stoga odgovoran zato što je pomagao i podržavao krivično djelo progona putem ubistva 5 muslimana i nehumanih djela u odnosu na dvojicu drugih muslimana. Žalilac tvrdi da on ne može biti osuđen kumulativno na osnovu istog ponašanja i za ubistvo po članu 3 statuta, tačka 5, i za progon putem ubistva po članu 5a statuta, tačka 4. Sudska praksa Međunarodnog suda o kumulativnim osudama pokazuje da je dopustivo donijeti oglas o krivici za svako od tih krivičnih djela, pošto svako od njih sadrži element materijalno različit od drugih. Zbog toga ovaj podosnov žalbe nije održiv. A sada ću se osvrnuti na dio 6 presude koji se bavi izricanjem kazne. U svom 8. osnovu za žalbu žalilac navodi 7 grešaka u primjeni prava i utvrđivanju činjeničnog stanja koje se odnose na izricanje kazne. On prvo tvrdi da je kazna koju je izreklo pretresno vijeće, 20 godina zatvora za progon i ubistvo, pretjerano visoka u poređenju s kaznama izrečenim u okviru sudske prakse Međunarodnog suda. Drugo, žalilac tvrdi da je pretresno vijeće pogriješilo, uzevši u obzir kao otežavajuće okolnosti način ubistva, verbalno zlostavljanje žrtava, traumu koju su pretrpjele žrtve i diskriminacijsko stanje svijesti. Treće, on tvrdi da je pretresno vijeće pogriješilo, propustivši da smatra olakšavajućom okolnošću kajanje koje je žalilac pokazao nakon incidenta na rijeci Drini i njegovu suradnju s tužilaštvom. Žalbeno vijeće odbacuje sve te argumente, a razlozi za to su u cijelosti objašnjeni u presudi. Žalbeno vijeće međutim smatra da kazna treba da bude promijenjena zbog činjenice da je osuda izrečena žaliocu kao saizvršiocu u udruženom zločinačkom poduhvatu i to za ubistvo kao kršenje zakona i običaja ratovanja po članu 3 statuta i progon putem ubistva i nehumanih djela po članu 5h.
Dakle, da je ta osuda sada zamijenjena osudom za pomaganje i podržavanje. Žalbeno vijeće ima ovlaštenja da samo preinači odluku o kazni bez vraćanja predmeta pretresnom vijeću. Pomaganje i podržavanje je oblik odgovornosti koji po pravilu opravdava nižu kaznu od one koja je primjerena za odgovornost sa izvršioca. Međutim, istovremeno, kazna koja se izriče mora također odražavati inherentnu težinu kriminalnog ponašanja optuženog. Žalilac je počinio teška krivična djela. Zbog toga, uzimajući u obzir konkretne okolnosti ovog predmeta, kao i oblik i stepen žaliočevog učešća u počinjenim krivičnim djelima, žalbeno vijeće zaključuje da je primjerena kazna od 15 godina. Sada ću pročitati dispozitiv presude žalbenog vijeća. Gospodine Vasiljeviću, molim vas ustanite. Iz gore navedenih razloga, žalbeno vijeće na osnovu člana 25 statuta i pravila 117 i 188 pravilnika o postupku i dokazima, primivši k znanju pismene podneske strana i argumente iznesene na pretresu od 18. novembra 2003. zasjedajući na otvorenoj sjednici, prihvata uz izdvojeno mišljenje sudije Šahabudina žalbu Mitra Vasiljevića u onoj mjeri u kojoj se ona odnosi na njegovu osudu kao saizvršioca progona, kao zločina protiv čovječnosti, ubistvo i nehumana djela po tački 3 optužnice i ubistvo kao kršenje zakona i običaja ratovanja po tački 5 optužnice. Preinačuje te osude uz izdvojeno mišljenje sudije Šahabudina i konstatuje uz izdvojeno mišljenje sudije Šahabudina da je Mitar Vasiljević kriv po tačkama 3 i 5 optužnice zbog pomaganja i podržavanja progona kao zločina protiv čovječnosti, ubistvo i nehumana djela, i pomaganja i podržavanja ubistva kao kršenja zakona i običaja ratovanja po članu 7.1 statuta. Odbija žalbu Mitra Vasiljevića u odnosu na osude u svakom drugom pogledu. Odbija žalbu Mitra Vasiljevića u odnosu na kaznu i izriče uz izdvojeno mišljenje sudije Šahabudina novu kaznu, uzimajući pri tom u obzir odgovornost kako je utvrđena na osnovu novih osuda donesenih po žalbi. Izriče kaznu zatvora Mitru Vasiljeviću u trajanju od 15 godina, koja teče od danas, s tim da se Mitru Vasiljeviću uračuna na osnovu pravila 101c pravilnika vrijeme koje je već proveo u pritvoru, a to je od 25. januara 2000. godine do danas. Nalaže, u skladu s pravilom 103c i 107 pravilnika o postupku i dokazima, da Mitar Vasiljević ostane u pritvoru Međunarodnog suda sve dok se ne privede kraju organiziranje njegovog transfera u državu gdje će izdržavati kaznu. Gospođo tajnice, molit ću da podijelite kopije presude strankama. Gospodine Vasiljeviću, izvolite sjesti. The appeals chamber stands adjourned. Žalbeno vijeće završava raspravu. Molim, ustanite.